Sa posljednjim danima jula turisti su počeli da dolaze u Trebinje. Nema ih još onoliko koliko bi bilo da nije pandemije, ali trebinjski hoteli više nisu prazni kakvi su bili do prije desetak dana. U odnosu na godinu ranije, razlika je u tome što ovo ljeto prednjače domaći turisti. Bilo bi lijepo da su svi kapaciteti popunjeni, nisu naravno u tom obimu kao što smo navikli prethodnih godina da Trebinje bude u ovom periodu, ali evo, ušli smo u taj glavni dio sezone inače koji je u Trebinju, to je period ljeta, ušli smo u period godišnjih odmora i u Trebinju ima rezervacija, ima turista, uglavnom se tu radi o domaćim turistima. Hotelijeri djelomično zadovoljni, vjeruju kako bi avgust mogao donijeti još veću posjećenost i popunjenost trebinjskih hotela. Tu su i turistički vaučeri Vlade Republike Srpske koji se mogu iskoristiti za ljetovanje na krajnjem jugu zemlje. Što se tiče avgusta imamo dosta više najava nego za jul mjesec, tako nije to ni blizu kako sezona zna da bude u Trebinju, znači mi ne sedimo da spremimo sobe, već sadeće trebaju da se izdaju, tako da to nije ni blizu toga, ali svakako da ima nešto. Čak i ovaj projekat Vlade Republike Srpske za vaučera je ispao kao jedan dobar potez. Bez obzira na epidemiološku situaciju, trebinjski biser Grad Sunca posluje odlično. Razgovarali smo sa turistima koji su stigli iz Srbije. Zanimalo nas je kako je Trebinje kao destinacija za ljetovanje i je li ih strah korone. Odlični su uslovi, stvarno sve je okej, sve je fino. Smeštaj je dobar, hotel dobar, hrana dobra, bazenčići dobri. Ko ima decu, za decu raj. Tako da. A i za nas matore ovako malo. da. Recite mi malo straha od ove korone. Pa došli smo, zaboravili smo na koronu. Odlično je, grad je čist, prelep, ljudi su ljubazni. Savršeno. Recite mi, mali straha od koronavirusa? Nema, ne, opušteno. Takvi su domaćini i mi smo opušteni. U ovom trenutku popunjenost Grada Sunca je 81%. Prvi ljudi ovog turističkog bisera vjeruju da su dostojna zamjena za Jadransku obalu. Danas recimo statistički podatak da je popunjenost smještajnih kapaciteta u Gradu Sunca 81%. Tako da taj tempo i taj nivo popunjenosti očekujemo sve do polovine septembra, odnosno do kraja rada akvaparka za ovu sezonu. Ne treba zaboraviti da je u Trebinju jesen ugodna. Temperature su više od 20 stepeni. Do polovine novembra mogu se koristiti vaučeri Vlade Republike Srpske, pa se turistički radnici u Trebinju nadaju turistima i u jesen.